Svečano otvoren centar za decu i mlade u sukobu sa zakonom. Štrajk radnika PTT-a Srbije još uvek traje. 114 đaka prvaka osnovne škole Vladimir Perlić Valter učlanilo se u Crveni krst. Sutra je dan oslobođenja Prijepolja u Prvom svjetskom ratu. Organizovan seminar na Zlataru za mlade Prijepolja, Priboja, Novog Pazara i Sjenice. Poštovani gledaoci, pratite vesti televizije Forum. Ja sam Vladimir Malešić. Nekadašnja zgrada Doma omladine vraćena je prvobitnoj nameni. Danas je svečano otvoren dnevni centar za decu i mlade. U okviru projekta Adolescentni klub Friend Centra za socijalni rad predviđena je pomoć deci i mladima da odrastu u socijalno zdrave ličnosti. Razvijaju se aktivnosti za, tako da kažem, tri kategorije mladih ljudi. To su deca do 14 godina, to su mladi ljudi od 14 do 18 godina, oni koji su nekada imali neki problem, ali i oni koji nemaju problema, koji žele da na ovom mestu nauče neke nove životne veštine. Mi smo aplicirali kod PRO programa i kategorija mladih koja dolazi ovdje je, pored kategorije mladih koji imaju problema u ponašanju i mladih ljudi koji nemaju problema u ponašanju, ali žele da saznaju nešto novo, još jedna kategorija, a to su deca iz porodica koji su povratnici u readmisiji. Realizacija projekta znači puno za lokalnu zajednicu, posebno kada se ima u vidu da je on posvećen mladima. Zar ima prioritetnijeg zadatka nego ulagati mlade u njihovo obrazovanje, pravilan odgoj i ponašanje na zadovoljstvo roditelja, okruženja i šire zajednice? Preuzet ćemo obavezu da u idućoj godini kroz budžetsku finansijsku pomoć Dnevni centar za mlade realizuje svoje programske ciljeve. Svoje zadovoljstvo zbog otvaranja centra iskazao je državni sekretar Ministarstva rada i socijalne politike. Mogu da kažem da sam zadovoljan što od tih 10 opština koje su započele adaptaciju i izgradnju objekata, dve rade, a to su Priboj i Prijepolje, i ja sam time ponosan jer negdje vidim svoje ljude. Našli smo zaista dobre partnere i u lokalnoj samoupravi, našli smo dobrog partnera i u Centru za socijalni rad. Vidim da ovaj objekat već živi, verujem da se neće zaustaviti, a naravno kroz ono što je njegova namjena, treba da pruži podršku deci koja, moram da kažem, pokazuju u periodu rane adolescencije određene oblike devijantnijeg ponašanja, da izađu na pravi put, da jednog dana postanu korisni članovi ove opštine, a da ovaj objekat može da se koristi i kao prihvatilište za decu koja se privremeno nađu na teritoriji vaše opštine i dok se ne nađe put za povratak do njihovih roditelja, do njihovog odredišta, mogu da nađu ovde siguran smeštaj i dobre komšije i dobre domaćine u ovom prostoru. U opremanje centra uloženo je 4,5 miliona dinara, od čega je 700 hiljada dinara donirao UNICEF. Za prvi 6 mjeseci rada centra obezbeđeno je 1 milion i 300 hiljada dinara. Uz podršku lokalne samouprave, nadamo se da će centar uspješno nastaviti sa radom i narednih godina. 114 đaka prvaka osnovne škole Vladimir Perlić Valter učlanilo se u Crveni krst. Na prigodnoj svečanosti koja je organizovana u maloj sali Doma kulture, đacima su uručene članske karte Crvenog krsta. Zajedničko Crvenog krsta svih zemalja jeste da brinu o zaštiti i unapređenju zdravlja ljudi, kao i da pomažu onima kojima je pomoć potrebna. Da bi se postao član Crvenog krsta, treba se platiti članarina. Upravo su to danas đaci prvaci osnovne škole Vladimir Perlić Valter uradili. Njih 114 prvačića je danas postali su članovi Crvenog krsta. U subotu u 12 časova u Prijepoljskom muzeju Savez potomaka ratnika Srbije od 1912. do 1920. godine održat će osnivačku skupštinu podružnice u Prijepolju. Povodom dana oslobođenja Prijepolja u Prvom svjetskom ratu u 13 časova i 30 minuta predstavnici Saveza položit će venac na spomenik oslobodiocima Prijepolja pred zgradom Skupštine opštine Prijepolje. Pozivaju se svi građani da prisustvuju ovom svečanom činu. Mladi iz Prijepolja, Priboja, Novog Pazara i Sjenice zajedno su na Zlataru. Seminar na kome mladi iz opština Prijepolje, Novi Pazar, Sjenica i Priboj uče kako da prevazilaze predrasude i stereotipe vezane za međuetničke odnose održava se na Zlataru kod Nove Varoši. Imaćemo i kut kao
folklor. I posle toga mi da pravimo projekat. Uz podršku Ujedinjenih nacija i Američke ambasade, projekat regionalne interetničke alijanse realizuje kulturni centar Damad iz Novog Pazara. Sakupili smo grupu od 40 mladih ljudi, uzrasta od 16 do 22 godine, koji već od ponedeljka do petka se trude postati multietnički tim koji će probati da prepozna sve probleme u svojim lokalnim zajednicama sa kojima se i Srbi i Bošnjaci zajedno suočavaju i probaće da te probleme zajedno reše. Sve grupe su multietničke, mi smo se trudili da imamo jednako zastupljen broj obe etničke grupe, poštovali smo onaj gender aspekt svake grupe, tako da imamo isti broj dečaka i devojčica, to je momaka i cura. I ono što je, ajmo reći, interesantno je da ćemo mi pomoći tim mladim ljudima da prepoznaju te probleme i mi ćemo im obezbediti početna sredstva da oni implementiraju rešenja za neki od tih problema u svojim pojedinačnim lokalnim zajednicama. Mi se nadamo da ćemo ovaj program proširiti još i na Novu Varoš i na Tutin i da ćemo već u narednoj godini moći napraviti neku veću regionalnu konferenciju gde će mladi iz ovih multietničkih gradova moći razmeniti iskustva o tome šta to znači živeti danas u ovom regionu, u multietničkoj zajednici i raditi zajedno na poboljšanju tih istih zajednica. Osim što su upoznali nove prijatelje, mladi na seminaru osmišljavaju i akcije koje će realizovati u svojim sredinama. Smatram da je ovaj seminar veoma koristan za mlade kako bismo izjednačili te razlike koje postoje, dakle te interetničke razlike u našem gradu kroz druženje, pošto su ovde deca iz četiri grada koja će kroz akcije koje se ovde obavljaju, te akcije uspešno sprovesti i u svojim gradovima. Seminar je prošle godine organizovan samo za mlade iz Novog Pazara. Ove godine su uključeni i mladi iz Sjenice, Priboja i Prijepolja. Na ovom seminaru sam naučio jednu krucijalnu stvar, a to je da prevazilazimo svoje razlike, prevazilazimo nekakve predrasude, kao što su prethodni učesnici rekli. I to je ono što je zapravo najbitnije, da mi izađemo iz tog nekog okvira klišeja, da malo pogledamo stvari kakve su zaista, da su stvari realne, izvodljive i da je sve što mi kažemo validno. Znači, mi mladi nismo, mi mladi ne možete nas kategorizovati, vi stariji, kao neko ko nema svoj cilj u životu, kao neko koga treba omalovažavati ili kao neko koga ne treba shvatati ozbiljno. Sasvim suprotno, mi svi imamo svoje ideje i vi ste jednom bili deca i vi ste nekad želeli da ostvarite nešto. Mi zaista želimo i imamo plemenite ciljeve. Za svoju aktivnost koju će realizovati u svojoj lokalnoj zajednici, mladi iz Prijepolja su izabrali humanitarni koncert posvećen mladim osobama sa invaliditetom. Pred nama je bogat sportski vikend. Odbojkašice puteva Trendex u četvrtom kolu putuju u subotu u Lazarevac, gde će ih ugostiti domaća ekipa Kolubare. FAP Livnica na svom terenu u subotu igra protiv Brezovice i Zubinog Potoka, a utakmica se igra u 19 časova. Župski Rubin startuje ovog vikenda sa učešćem u drugoj ligi, a premijerni meč igra protiv Gornjeg Milanovca u subotu u 20 sati. Na svom terenu ovog vikenda igraju košarkaši Mileševca, koji dočekuju Kraljevački plus, a početak utakmice zakazan je u 16 časova i 30 minuta. Fudbaleri Polimlja putuju u nedelju u Lipnički Šor kod Loznice, gde će igrati protiv ekipe Sloge. Očekuje nas hladan vikend. Jutarnje temperature od 2 do 4 stepena. U subotu maksimalna dnevna temperatura iznosit će 12 stepeni uz moguće padavine, dok će u nedelju biti niža za 2 stepena. Za ove hladne dane vikenda toplo vam preporučujemo da ostanete uz program Televizije Forum. Prijatno!